Pratite program radio televizije Stara Pazova. Ovo su najvažnije vesti dana. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić predsedavaće sednicom Saveta za nacionalnu bezbednost koja počinje u 18 sati, a nakon sednice između 19 i 21 sat očekuje se njegovo obraćanje. To je saopštila služba za saradnju sa medijima predsednika Republike, a sednica je zakazana povodom moguće špijunske afere čiji su akteri ruski obaveštajac i srpski bezbednjak, a koja je u javnosti pokrenuta nakon što je na internetu, a potom i u medijima, objavljen snimak na kojem se vidi kako ruski obaveštajac Georgi Kleban daje novac navodnom srpskom agentu, čiji identitet nije otkriven. Predstavnici vlade Republike Srbije i vlade Savezne Republike Nemačke potpisali su u Berlinu protokol o programu razvojne saradnje za 2019. godinu u vrednosti do 186 miliona evra. Državni sekretar u Ministarstvu financija i šef srpske delegacije Gojko Stanivuković kaže da je potpisivanjem protokola otvoren prostor za intenziviranje saradnje u oblastima održivog ekonomskog razvoja, zaštite životne sredine i energetike, dobre uprave i vladavine prava. On se zahvalio vladi Savezne Republike Nemačke na dugogodišnjoj podršci našoj zemlji u procesu evrointegracija i u sprovođenju kompleksnih i izazovnih strukturnih reformi. Ministar financija Siniša Mali izjavio je danas u Skupštini da će srpska poljoprivreda u budžetu za narednu godinu imati do sada najviše sredstava i najveće subvencije, preko 58 milijardi za poljoprivredu zajedno sa sredstvima iz programa IPARD 2, što je 5,13% ukupnog budžeta države. Pripadnici snaga bezbednosti koji planiraju da konkurišu za kupovinu stanova u kompleksu u Sremskoj Mitrovici, čija izgradnja je počela, to mogu učiniti od 25. do 27. novembra, koliko će konkurs biti otvoren. Sve prijave će biti obavljene elektronski na sajtu www.ssb.srbija.rs. Zvanična prodaja stanova počinje 6. decembra. Građani mesta u Staropazovačkoj i Inđijskoj opštini neće više morati da putuju do Beograda ili Novog Sada kako bi se snabdeli kvalitetnim nameštajem. Na ulazu u Inđiju iz pravca Stare Pazove otvoren je novi salon nameštaja Forme Ideale. Zahvaljujući pristupačnosti širokoj populaciji, modernom pristupu u dizajnu, kvalitetu i praktičnosti, kao i u širokoj i efikasnoj prodajnoj mreži, ova kompanija predstavlja brend najvišeg ranga kada je svet nameštaja u pitanju. Povodom otvaranja novog salona nameštaja Forme Ideale je svojim potrošačima omogućila sajamske popuste koji će trajati do subote. Iz elektrodistribucije najavljuju radove na mreži za sutra u Starim Banovcima u periodu od 9 do 11 sati, kada će bez struje biti ulice Pavla Šašića od broja 22 i 57 do braće Trninića, Predraga Večerinca, Grčka od 8 do Stevana Tišme, Stevana Tišme, Briletova, braće Trninić od broja 31, Joki Jovanovića, Nova i Školska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi će biti odloženi. Srpska pravoslavna crkva i vernici danas proslavljaju sabor Svetog Arhangela Mihaila, praznik u narodu poznatiji kao Aranđelovdan. Ovaj praznik je upisan u crkvenom kalendaru crvenim slovom i veoma je poštovan među pravoslavcima. Uvek se obeležava 21. novembra u znak sećanja na jednog od anđela koji su se sa vojskom svih anđela suprotstavili silama zlih. Popularna glumica Anđelka Prpić izvešće sutra u Staroj Pazovi monodramu Šta me snađe. Svi oni koji su pre dve godine propustili Anđelkino gostovanje u Staroj Pazovi mogu to nadoknaditi već sutra od 20 sati u pozorišnoj sali. Fantastična predstava nastala je iz pera Nebojše Romčevića, jednog od najboljih scenarista Srbije, dok režiju potpisuje poznati reditelj i glumac Branko Đurić Đura. Cena ulaznice je 1000 dinara. Pozorišna predstava Tamo daleko, rađena po adaptaciji teksta Milica Nikolićeva, slovačkog autora Vladimira Hurbana Vladimirova u režiji Miroslava Benke, bit će izvedena večeras na sceni Narodnog pozorišta Republike Srpske s početkom u 20 sati. Predstava je rađena u produkciji Sremsko-Mitrovačkog pozorišta Dobrica Milutinović i slovačkog pozorišta VHV i Stare Pazove. Selimo se u Donji Srem. Kulturni sadržaj u malim sredinama moraju biti dostupni svima, pogotovo deci i mladima sa smetnjama u razvoju. Iz tog razloga Pećinački kulturni centar u okviru drugog sajma kulture mladih na selu organizovao je muzičku radionicu i druženje za decu i mlade sa smetnjama u razvoju u Subotištu. Odbojkašice Jedinstva i Stade Pazove upisale su sinoć pobedu u Beogradu nad ekipom Partizana u prvoj utakmici četvrtfinala Kupa Srbije. Iako su domaće odbojkašice povele sa 25-23, usledio je preokret i naredna tri seta osvojile su Staropazovčanke 25-18, 25-22 i 25-20. Druga utakmica četvrtfinala odigraće se u Staroj Pazovi 4. decembra, a u polufinale će se plasirati ekipa koja prva dođe do dve pobede. Odbojkaši Jedinstva sutra na svom terenu igraju utakmicu 8. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije
Srbije, a protivnik će im biti ekipa Niša. Staropazovački odbojkaši trenutno su na 9. mestu na tabeli, dok su Nišlije na 3. Dve ekipe su već odmerile snage pre mesec dana u osmini finala Kupa Srbije, kada je u Staroj Pazovi ekipa Niša slavila ubedljivo sa 3-0 u setovima. Košarkaši Dunava i Stari Banovac osvojili su Kup Vojvodine. Oni su u finalnoj utakmici odigranoj u Somboru pobedili ekipu Joker rezultatom 72-53 i tako se plasirali u drugi stepen Kupa Srbije. Osam ekipa će se boriti za dva mesta koja vode na završni turnir Kupa Radivoja Koreća. Sutra iznad većeg dela zemlje promenljivo oblačno i suvo sa sunčanim intervalima, vetar slab i umeren, najniža temperatura od 4 do 9, najviša dnevna od 10 do 15 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji, prijatno.